Znate, prvo osjećaj je prelijep. Danas je najveći dan, dan grada Tuzle, 2. oktobar. 2. oktobra 1943. godine je Tuzla oslobođena od fašističke Njemačke, prvi oslobođeni grad u to doba u Drugom svjetskom ratu od fašističke Njemačke i to je veliki dan za nas. Mi ga evo tradicionalno proslavljamo. Ove godine smo se odlučili da ta proslava traje 2 dana. Danas otvaramo spomen park i spomenik braniocima Tuzle i Bosne i Hercegovine 15. maj, koji je veoma značajan datum, ako ne i najznačajniji datum u ovoj novijoj historiji Tuzle, jer tog dana je Tuzla ponovo odbranjena. Odbranjen je tuzlanski način života, odbranjen je zajednički život, odbranjena je ona ideja Tuzle, ideja antifašizma, ideja ljubavi, ideja zajedničkog života, ideja poštovanja svih onih različitosti. To je ono što Tuzla jest, to je ono što građanke i građani grada Tuzle jesu, tako da je evo danas otvaranje ovog spomen parka i spomenika braniocima Tuzle i Bosne i Hercegovine 15. maj još jedna dodatna nota za građanke i građane grada Tuzle u obilježavanju našeg dana grada Tuzle. Svjedoci smo bili u proteklom periodu da je veliki broj naših građanki i građana koristio ovaj spomen park, da su sjedili ovdje, družili se, igrali se, tako da je na ovaj način bitno da se 15. maj kroz ovu spomeničku kulturu uvijek i u budućnosti bude tu, bude s nama, jer ga nikada ne smijemo zaboraviti. Ne smijemo zaboraviti sve one hrabre branioce grada Tuzle koji su toga dana odbranili naš grad, odbranili naš način života, odbranili način života gdje poštujemo svoga komšiju, bez obzira koje vjere, nacije, rase, boje kože on bio. I to je Tuzla i to je ono što mi jesmo.